šume kao stanište ugroženih vrsta i većine, mislim, životinjskih vrsta su važni ekosustavi za očuvanje genetske raznolikosti i genetskog fonda. Mislim da je nemoguće zamisliti neko gradsko područje bez zelenila, drvoreda i sl. Puno vremena provodim u prirodi, bavim se i planinarenjem i speleologijom, tako da od početka sam znala da se želim baviti nečim što se odnosi na terenski rad i gdje se provodi puno vremena u prirodi. Navikla sam i na takve uvjete da se dugo hoda, nosi se teške stvari. Tako da zamislila sam se na nekom poslu, najviše gdje ću se baviti zaštitom prirode i raditi nešto na terenu. Trenutno radimo na projektima koji se bave proučavanjem utjecaja vjetroelektrana, to jest tih zahvata građenja vjetroelektrana na faunu šišmiša u Hrvatskoj, koji su svi strogo zaštićene vrste. Prvo se pretraže čitavo to područje oko vjetroelektrana, da li ima gdje mrtvih jedinki šišmiša. Rade se ultrazvučne snimke šišmiša, prati se njihova aktivnost i na taj način se kao određuje mortalitet šišmiša u području vjetroelektrane. Mi se primarno bavimo identifikacijom uzročnika odumiranja šumskog drveća. Kada primijetite da neko stablo odumire, suši se, pri tome uzimamo uzorke na terenu i u laboratoriju ih obrađujemo, odnosno pokušavamo dobiti taj miceli gljiva na našim hranjivim podlogama i onda kasnije umjetnom inokulacijom na sadnicama dokazivati jesu li te gljive uzrokovale odumiranje ili se radilo o nečem drugom. Dosta nam je bitno da te uzorke koje smo uzeli čuvamo na hladnome, dakle dobro ih pohranimo i da ih što prije obradimo. Jer gljive su vam jako osjetljive. Ako u 24 sata ne obradite taj uzorak u laboratoriju, vama će brzo taj uzorak početi propadati, odnosno doći će do sukcesije gljiva. Ove koje su uzrokovale bolest će brzo biti zamijenjene nekim drugim gljivama koje dolaze u tom lancu. Najponosnija sam zapravo na to istraživanje koje smo proveli na jasenu. Upustili smo se zapravo u istraživanje korijena jasene i zapravo smo otkrili da ta patogena gljiva koja uzrokuje sušenje jasena i koja primarno dolazi u krošnji, da je prisutna i u korijenju. I onda smo mogli ljudima na terenu dati sugestiju kada vide simptome u donjem dijelu debla da znaju da je nažalost tom stablu više nema spasa, da ga treba što prije maknuti iz šume kako se gljiva ne bi proširila i na druga stabla. Istraživanje je trajalo 3 godine i zapravo je dalo, ajmo reći, samo neke početne rezultate i otvorilo dosta novih pitanja. Tako da zapravo sada, ove godine, smo dobili novi projekt i nastavljamo sa tim istraživanjem. Zapravo sam na Šumarskom fakultetu završila, ajmo reći, slučajno, preko preporuke prijatelja, jer sam ja kao i većina ljudi imala predrasude, šumari, da su drvosječe i da u principu što se ima naučiti na Šumarskom fakultetu, ali sam se na prvoj godini iznenadila. Dakle, to je bilo učenje o svojstvima tala, zatim učenje o gljivama, učenje o kukcima, učenje kako pročitati kartu, kako se snaći u prostoru. Nisam mogla vjerovati koliko toga se zapravo na ovome fakultetu uči i tad sam se jednostavno to zaljubila i shvatila kroz studij da se zapravo time želim baviti.